Simultane ceremonije odbrojavanja početka zajedničkog rada berzi u Hong Kongu i Šangaju. Ovaj projekat će omogućiti međunarodnim investitorima da trguju odabranim dionicama na šangajskoj berzi, koja je strogo regulisana, kao investitorima iz cijele Kine da kupuju dionice u Hong Kongu. Procjenjuje se da će dnevno prekogranično trgovanje biti vrijedno blizu 3 milijarde i 800 miliona dolara. Sve dok kineski državljani žele investirati u prekogranične destinacije kako bi povećali svoj kapital, ovaj obim trgovine biće stalan, u to nemam sumnje. Do sada pristup kineskom tržištu kapitala je stranim investitorima bio strogo ograničen. Međutim, zbog potrebe restrukturiranja ekonomije, Kina otvara svoja vrata. Smatram da će ovako Kina imati veći pristup kapitala na azijskim tržištima, budući da strani investitori sada mogu da direktno ulažu u tu zemlju. Spajanje dvije berze ide na ruku vladajućim liderima Hong Konga, koji je trenutno u političkoj krizi. Dok pokret Occupy na ulicama traži pravo na veću političku slobodu, vlasti i poslovni krugovi Hong Konga i Kine nikada nisu bili bliži. Da bi se ovo spajanje realizovalo, bila je potrebna koordinisana akcija svih nivoa vlasti, zato vjerujem da je za opstanak ovog projekta potrebna dugotrajna saradnja obje strane. Prema pojedinim istraživanjima, obim stranih investicija u Kinu trebao bi se udvostručiti do 2020. pri čemu će spajanje berzi Hong Konga i Šangaja odigrati ključnu ulogu. To je i dobar podsjetnik da je, bez obzira na političke probleme i razvoj kineske ekonomije, Hong Kong i dalje jedan od ključnih elemenata ekonomskog rasta Kine. Rob McBride, Al Jazeera, Hong Kong.